od sutra počinju uskršnji praznici, pa smo zato posetili Aranđelovački dom zdravlja i od direktorke Gordane Gajović ćemo saznati kako će raditi sve zdravstvene službe tokom praznika. Što se tiče rada doma zdravlja za vreme uskršnjih praznika, organizovan je na sledeći način. Služba za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva u centralnoj zgradi radit će od 7 do 14 časova. Ambulanta za respiratorne infekcije i febrilna stanja radit će u zgradi ATD-a od 7 do 22 časa svih ovih dana uskršnjih praznika. Služba za zdravstvenu zaštitu dece radi od 7 do 18 časova, dok služba za hitnu medicinsku pomoć radi uobičajeno od 0 do 24 časa. Inače, kako rade ostale službe kada je reč o ženskom dispanzeru? Radno vreme doma zdravlja inače je od 7 do 18 časova. Ostale službe, znači, tokom redovnog radnog vremena primaju uobičajena stanja, recimo služba za zdravstvenu zaštitu žena. Ne radi samo organizovano pozivanje na rano otkrivanje raka grlića materice i dojke, odnosno ne rade se samo organizovani skrininzi, ostali pregledi se rade prema protokolima vezanim za ovo sadašnje stanje. Služba za zdravstvenu zaštitu dece, ona prima, znači, bukvalno sve i rade se i preventivni pregledi i sistematski pregledi kao i vakcinacije. Dosta se priča o vakcinaciji, da li su stali sa vakcinacijom ili će biti nastavljena. Znači da mogu deca koja bi trebalo da se vakcinišu da dođu? Naravno, mi ćemo vršiti i pozivanje za vakcinaciju i treba da se odazovu na ovu vrstu medicinske mere. Pored toga, redovno se obavljaju i pregledi za upis dece u školu, kako kod defektologa, specijalistički pregledi kod ORL specijaliste i kod oftalmologa. Znači, oni su se i u prethodnom periodu odvijali nesmetano. Da li i laboratorija u domu zdravlja radi? Radi uobičajeno, ali samo za tokom uskršnjih praznika radit će isključivo samo za potrebe ambulante za respiratorne infekcije i febrilna stanja. Kako radi stomatološka služba? Stomatološka služba i za služba za odrasle i za decu radi radno vreme od 7 do 18 časova uobičajeno, a tokom uskršnjih praznika ne rade, a rad se odvija normalno. Možete li građanima samo poručiti kada i kako da se jave u službu hitne pomoći ili u ambulantu ATD-a? Što se tiče rada službe hitne medicinske pomoći, zna se isključivo koja su to stanja koje ugrožavaju život pacijenta i isključivo u takvim stanjima se pacijenti javljaju službi hitne pomoći. Za povišenu temperaturu, respiratorne infekcije koje imaju neke tegobe u tom smislu, kašalj, znači neku temperaturu koju duže traje, gušenje, javljaju se u ambulantu u ATD-u.